Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, prošle godine podneto je 1795 krivičnih prijava zbog nedavanja izdržavanja, koje je u Srbiji krivično delo, a zaprećene kazne idu do 3 godine zatvora. Osuđeno je 1319 ljudi, od čega najviše uslovno, ali je bilo i oni koji su završili iza rešetaka. Alimentacioni fond predviđen je i pred nacrtom građanskog zakonika, ali je posle okončanja javne rasprave posao zakočen. Ostali smo pri formiranju alimentacionog fonda jer smo jedna od retkih država u ovom delu sveta koja ga nema. Nastavit ćemo da usavršavamo sva rešenja, a ako u međuvremenu bude izglasan poseban zakon, uskladit ćemo se, kažu u komisiji. Tačne statistike koliko roditelja ne plaća mesečne obaveze prema deci nema. Prema procenama Udruženja samohranih roditelja, tek svaki treći otac i svaka četvrta majka čine to redovno. Podaci Republičkog zavoda za statistiku kažu da je prošle godine razvedeno 5187 brakova sa decom, a u najvećem broju slučajeva mališani su dodeljeni majci. To bi značilo da oko 1200 očeva i oko 400 mama godišnje ne pomaže u odrastanju svojim mališanima koji žive sa drugim roditeljem. Zato je sve više onih koji se odluče da angažuju javne izvršitelje za prinudnu naplatu potraživanja. Kako je naveo Bojan Kostić, predsjednik Komore javnih izvršitelja, stepen naplate je znatno povećan od kada je nadležnost sa sudova prebačena na izvršitelje. Prinudna naplata alimentacije na zaradama i penzijama može se sprovesti do polovine primanja. Kostić kaže da dužnici, što su očevi u 99% slučajeva, često pribegavaju raznim metodama ne bi li osujetili prinudnu naplatu, a neki čak daju otkaze da ne bi imali zvanična primanja sa kojih izvršitelj može da skida dug. Inače, alimentacioni fond postoji u mnogim evropskim zemljama, a 1. novembra stupio je na snagu u Crnoj Gori. U Hrvatskoj se naknada deci isplaćuje iz budžeta na osnovu zakona o privremenom izdržavanju, a u Sloveniji postoji javni garantni fond za izdržavanje.